U protekle 2 do 3 nedelje od početka aktivnih dejstava ruskih snaga na frontu, ukrajinska vojska već je pretrpela velike gubitke, a također počinju da presušuju rezerve stranog naoružanja, izjavio je savjetnik šefa Donjecke narodne republike Jan Gagin za Sputnik. On je istakao da je ukrajinska vojska izgubila prilično veliki broj vojnika. Ova cifra se meri hiljadama, a ako se govori o gubicima u tehnici, radi se o stotinama jedinica. To je prilično mnogo, rekao je Gagin. Prema njegovim rečima, kijevske rezerve stranog naoružanja počinju da presušuju. Bez nove pomoći, Ukrajina naravno neće preživjeti ni u kom slučaju. Mi to shvatamo i oni to shvataju, stoga su u Kijevu ponovo zabrinuti kako bi privukli pažnju na sebe, kako bi vratili naklonost gazde u vidu američkog predsjednika Josepha Bidena i drugih šefova država NATO-a i kako bi ponovo nastavili da dobijaju oružje i novac za rat, rekao je sagovornik agencije. Tokom ove i prethodne nedjelje, najvažnije vesti sa ukrajinskog ratišta uglavnom su obitelji za Avdijevku. Bitka je počela 12. oktobra sa ruskom namjerom da opkoli grad prodiranjem sa severa i juga i primora ukrajinske snage na povlačenje ili predaju.